Danas imamo izuzetnu čast da je sa nama profesor dr. Dragan Škobalj. Profesor dr. Dragan Škobalj je rođen u Sarajevu, sa odličnim uspehom završen osnovnom i srednjom školom, nastavio je studije na Mašinskom fakultetu gde je stekao srebrnu značku Univerziteta Hasan Brkić sa prosečnom ocenom od 9,5. U toku studija studirao je na Mašinijadi u Sloveniji gde je zauzeo treće mesto. Posle završenog studija radio je Energoinestu, Institutu za termotehniku i nuklearnu tehniku u periodu od 1977. do 1992. godine, a od 1982. godine radio je kao asistent na Mašinskom fakultetu u Sarajevu na predmetima Matematika 1, Kinematika i Dinamika sa oscilacijama. Diplomski rad je bio na temu propagacija talasa pritiska gasa na cijevnim kolektorima. Magistarski rad je na temu simulacija simulantnog prenosa toplote i mase vazdušno-parne mešavine na mlazu vodenih kapljica. Doktorat je obranio 1998. godine na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu na temu proučavanje mehanizama prenosa toplote u dofaznom toku vodenih kapi u vlažnom vazduhu kod mentora profesora doktora Zoltana Zavarga. Profesor dr. Škobalj je imao zapažene rezultate u razvoju i projektovanju rashladnih kula tehnološke vode, radi u preduzeću Vujić Valjevo na mestu rukovodioca projektovanja, istraživanja i razvoja. Na mesto docenta izabrao je 2000. godine na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu za predmete termotehnika sa energetikom i termoenergetski sistem. Za vanrednog profesora izabran je na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru 2009. godine, a za redovnog profesora na Internacionalnom univerzitetu Distrikt Brčko 2017. godine oblast životna sredina. Profesor dr. Škobalj je objavio niz članaka i udžbenika, bio je rukovodilac niza razvojnih domaćih i međunarodnih projekata, mentor za izradu magistarskih i doktorskih radova. Profesor Škobalj je dobitnik nagrade Stojan Novaković i nagrade Instituta za standardizaciju, član je uredništva u više časopisa, član je Srpske akademije inovacionih nauka, član je odbora za građevinarstvo Privredne komore Srbije, poseduje licencu Inženjerske komore Srbije. Tema današnjih izlaganja je tendencije razvoja energetike u Srbiji. Komentari danas gube svaku trku sa događajima i dešavanjima, ovo je vreme koje vrti svakog čoveka oko sebe, jer teško je razumeti sve okolnosti sumanutog stanja u kojem se svet nalazi. A treći svetski rat još nije ni počeo. No pođimo redom, u toku ove godine se od sindroma iznenadne smrti pod nazivom SARS umrli milioni građana sveta i taj novi sindrom postaje sve ozbiljniji i dramatičniji, pa se tako na utakmicama događa da ima nekoliko intervencija, hiljade sportista stradaju i iako se skriva taj broj zbog nove planirane igre za koje je već spremljen novi koktel eksperimentalnog tretmana sa novim imenom, dramatičnost samo ovog elementa stradanja najvjerojatnije se kreće oko 50 miliona mrtvih. I pored ovih činjenica, surovo se progoni stanovništvo Kine na svakodnevno testiranje, pa se u milionskim gradovima čeka po cele noći u redovima u kojima se ostaje u uslovima najžešćih oluja. U međuvremenu su sagrađeni ogromni kompleksi logorskog tipa za bolesne i neposlušne i u Kini širom sveta. A istovremeno u Kini deca u školama bivaju praćena tehnologijom prepoznavanja osjećanja koja sada preko svojih kompjutera prate nastavnicu. Dakle, kakav progon danas trpe najmlađe generacije, teško je izraziti pravom reči. Totalitarni sistemi, kao ostalom i liberalni sistemi sa proteranim progopoznanjem, spremni su na svaku anormalnost i abnormalnost. I pitanje je, da li vam ovo izgleda kao antiglobalizam? Nadalje, zamislite, u Kubi se glasalo na referendumu za istopolne brakove i ta procedura je odobrila ovu skaradnost i to u komunističko-katoličkoj državi. No ima i druga vest koja najavljuje pravu duhovnu otpadiju. Dakle, na sedmom svetskom kongresu religija u Kazahstanu, toku septembra 2022. godine, formirana je nova svetska religija pod nazivom Krislam, koju su formirali predstavnici 108 verskih i svetskih lidera. I dakle, slagalica, jedna svetska država, jedna svetska vlada, jedna svetska religija se sastavlja i ponovo pitanje, da li i ovaj proces izgleda kao antiglobalistički? Globalizam uopšte ne umire, naprotiv, razgoropađuje se i planira nove globalne krize. Da je to tako, pogledajmo energetsku krizu koja je doživjela istorijski moment, da je međunarodnu saradnju energetici neko razneo se
razneo, kažu, 100 kg TNT-a i to sva tri pravca Severnog toka 1 i 2 uz seizmološku aktivnost izmerenu u Švedskoj od 2,3 Richtera. Pa je tako u NATO vodama Švedske i Danske dato upozorenje brodovima da u tom području ne plove zbog potencijalne opasnosti od novih eksplozija izazvanih isticanjem gasa. I eto, deluje da je i Nemačka i cela Evropa veća kolonija od Balkana, a i Nemci bi se mogli nazvati, pod navodnicima, zapadnim Rusima po razmeru napada na nemačku ekonomiju od globalističkih elita koja je ključna ekonomija Evrope, ali posebno i stabilnosti u svetu. Razmeri posljedica ove savezničke akcije su ogromne. Nikada u istoriji, u mirnodopsko vreme, nije poduzeta ovakva destrukcija energetskih međunarodnih odnosa i sada se otvara široko polje ovakvih akcija na drugim energetskim linijama. Naravno, teško da je to uradila Ruska Federacija kad ima i ventile, a i ogromnu zaradu na cenama energenata koja sada usput dostižu istorijski nivo. Tako je prostor za diplomatiju suže i prosto zajednički poslovni interesi Ruske Federacije i Evrope su skraćeni kao razlomak. A kako će ove akcije uticati na odnose u NATO, tek će se vidjeti. Međutim, crvena zona pada akcija u kojoj su mnoge kompanije u Nemačkoj ušle tokom ove sedmice govore o dramatičnosti efekata postupka jednog saveznika koji je više meseci nagoveštavao rečima predsjednika Sjedinjenih Država da će problem sa Severnim tokom 2 jednostavno biti rešen. Doduše, i taj predsjednik nekad izgleda mnogo mlađe, a nekad baš dementno. Prosto, kad su talasi protesta sa milionskim učesnicima i u Nemačkoj i celoj Evropi zahtevali skidanje sankcija Ruskoj Federaciji, to se prosto rešilo uklanjanjem teme iz potencijalnih razgovora sa Ruskom Federacijom. U međuvremenu se odvija referendum i već se sprovodi u četiri oblasti Ukrajine za prisjedinjenje Ruskoj Federaciji sa izraženo 90% voljom građana tih regiona za jedinjenje sa Ruskom Federacijom. O toj temi se začudio i generalni sekretar Ujedinjenih nacija, kad su ga podsjetili na deo povelje Ujedinjenih nacija, gde je navedeno da Sovjetski savez, a sada pravni naslednik Ruska Federacija, može da uđe u sukob sa zemljama gubitnicama Drugog svjetskog rata ako te države propagiraju nacizam. I naravno, u tom smislu Ruska Federacija može potpuno legitimno provoditi i ovu vrstu referendumskog izjašnjavanja. A kod nas temperatura raste, a ima i raznih protesta, cene skaču, izgledna je mogućnost da se i ostali glavni tokovi energenata mogu preko noći promeniti. Tako bi mantra vlasti o zlatnom dobu mogla da završi na razjašnjenjima na ulici. Zaista će se vidjeti koliko će mudrosti i snage ostati narodu koji sve izvesnije ima sve teži i sveukupan ekonomski i politički položaj. Možda bi arogancija u sprovođenju najavljenog neustavnog popisa mogla da dospe potrebnu kap u prelivenu čašu besa koji su sve vidljivi. Zato moramo biti spremni da u ovo teško vreme ipak se okupljamo. Iako taj proces često bude zloupotrebljen od vlasti i od državnih službi, ipak okupljanje daje neke rezultate. Okupljanje u narodu i ovim uslovima je svakako mukotrpno, jer duge su decenije destrukcije narodnih napora za nacionalnom državom po meri srpskog istorijskog naroda. Ali nezaobilazno treba imati u vidu i ovo predratno stanje velikog rata 21. veka i kompleksnost napada nosilaca agende u raznim oblicima, te je tako opet i opet presudan naš postojan otpor najrazličitijim neprijateljima, jer samo se tako može koračati kroz bezumništvo ovog antiistorijskog doba budućih katastrofa. Spomenimo dakle i grupu građana koju u svemu ovom svedočuje u više od 820 dana opstojanja pred Skupštinom. U tom smislu hvala svima profesorima, gostima, medijima, YouTube kanalu Danga Ifo i dr. Nenadu Čkonjeviću, kanalu Kolibri Kalimero i Đorđu Kantaru, kanalu TV Gap i Božidaru Šljegoviću. Izražavam zahvalnosti Predragu Vučiniću, portalu INAT online na podršci. Hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloradu Đošiću sa porukom. I mnogo veće države mobilišu snage, a u Srba je mobilizacija počela još pre 30 godina. Profesor. Ja ću se dosta zadržati na problema energetike Srbije, pa ćemo dohvatiti probleme energetike Evrope i svijeta tako. Da bismo to mogli da razjasnimo, moramo prvo krenuti od definicije održivog razvoja. Ja to samo govorim,
A princip održivog razvoja podrazumijeva održivi razvoj ekonomije, održivi razvoj društva i održivi razvoj životne sredine. Najčešće to parcijalno razmatramo. Parcijalno razmatramo da nema nikakvog rješenja. Društvo je veoma složen mehanizam. Koji je mehanizam složeniji od društva? Složeniji je ljudski organizam i priroda. U okviru održivog razvoja ekonomije moramo imati kakve učešće energije. A da bismo to uradili, moramo da vidimo kakav nam je razvoj industrije, kakav nam je razvoj poljoprivrede, kakav nam je razvoj komunalija, i na osnovu toga vidimo kolike su potrebe za energiju. Ne znamo ni koliko nam treba energije. Zašto? Jer ne znamo kako će nam izgledati industrija. To što su oni napravili, strateški plan razvoja industrije, to po mene vrijedi dvije ciganske partije. Što se tiče razvoja poljoprivrede, 2014. godine je formiran tim od 200 univerzitetskih profesora koji su trebali to da definišu i rekli su da će svake godine biti povećan obim proizvodnje 9,1%, a najmanje 6,1%. U ovom periodu je bio porast 0,45%. Ta gospodina meritokratija je za taj posao uzela 8.200.000 eura. I umjesto da proizvodimo duplo više u periodu za 10 godina, mi imamo proizvodnju u poljoprivredi 4,8 milijardi eura, dolara, sad je 300, a očekujemo 9,6 milijardi. Šta to za nas znači? Za nas to ne znači ništa. Jednostavno, mi vodimo jednu politiku koja nema veze sa životom. To je taj takozvani neoliberalni koncept ekonomije koji počiva na tri stupa. Stabilizacija, liberalizacija i privatizacija, izvrši privatizaciju kroz svaku cijenu. Nama treba model kapitalističke proizvodnje i socijalne raspodjele. Jer to vode u svoju krajnost, ovi milijarderi popiše sve, ogroman broj sirotinje, mali broj bogati i to je socijalna bomba, jer ogromni napon razvoja država. Idemo sve više i više, ali sredstva informisanja se u tom smislu odigra ulogu da nam pokažu da je crne kraje crno mlijeko i da mi to treba da pobedimo. Praktično, mi nemamo ni pozicije, a nemamo ni opozicije, to je sve veštački stvoreno, ima gazdu koji daje direktive, samo glasanje je izgubilo svaki smisao, jer je to takozvani politički inženjering, koliko treba, namećemo, imamo to 60, 70, 50 itd. Imamo sredstva informisanja, izađemo pred narod i pričamo kako je dobro, kako ovo, kako ono, međutim, događaju idu sasvim suprotnim tokovima. Kao rezultat ovog 20-godišnjeg rada, a ja kažem da je 5. oktobar 2000. godine bila narandžasta, obojena, kontrarevolucija, bez obzira na taj bivši sistem koji je bio loš, ovo je 100 puta gore i mi polako, sigurno, predajemo suverenitet i integritet Srbije u tuđe ruke. Mantra da Evropska unija nema alternativu, izgubila svaki smisao. Zašto? Već svaki normalan čovjek vidi da je Evropska unija propala gore. To je Titanik koji tone, a mi kažemo, mi idemo po njemu. Znači, očito da je neko nekome nešto obećao, da mora to da radi, a da zato upotrebi 6, 7, ne znam koliko nas ima. Sve što se prikazuje mora se staviti pod lupu. I sada neko je odlučio da devastira energetiku Srbije ili elektroprivredu Srbije. Ti procesi intenzivno traju u zadnjih 6-7 godina. Evo kako. Prvo su počeli da traže ugalj tamo gdje ga nema. I naš su ugalj koji ima malu toplotnu moć, ugalj koji je praktično zemlja, pa su taj ugalj poljevali mazutom, u decembru mjesecu prošle godine su potrošili 500 tona mazuta, nije dalo nikakav rezultat. Polje koje je moglo da da rezultat, to je polje E, koje ima ugalj, iako je ovo lignit, koje ima toplotnu moć 9200 kilojoula po kilogramu i koje ima za 30% veće nego što je bio standardni ugalj. Mi smo počeli da kopamo sa 3,5 ili sa 4 da se laže ogromna količina uglja, ogromna šljake, pepela, zagađenje životne sredine, laži, maži, osumporavanje, ovdje one, ali došlo, uglja nema. Odjednom nedostatak uglja na termoelektrani Kolubara 50.000 tona dnevno u sezoni grijanja. Sad nam, ne znam koliko nam, fali 40.000 tona. Evo pa 50.000 tona dnevno vi podijelite sa kamionom 25 tona, treba vam 2.000 kamiona dnevno. Mi smo sad napravili neke dogovore,
Ti su dogovori sa pljevnjima koji će nam dnevno isporučivati 500 tona treba prebaciti, 20 kamiona, pa smo nešto uradili sa Banovićima, pa sa nekim umijom iz Bugarske, ali velika je cifra koju smo naručili iz Indonezije, odnosno iz Kine, Indonezija, Kine, Kina nam. Šta je tu problem? Veoma visoka cijena i opet nema uglja u dovoljnim količinama. Kada smo kopali na Kolubari, onda je cijena uglja bila 11 eura po tonu. Sada nas ta tona košta blizu 80 eura po tonu. Manje ni više ni 7-8 puta skoro. Kada je bila proizvodnja u Kolubari, onda je cijena na pragu Kolubare bila 50 eura po megavat satu, a sad je na tržištu Evropske unije dostiže 600 eura po megavat satu. 12 puta više, mi takvu struju kupimo. Mi smo u četvrtak, petak, subotu i nedelju, prošle nedelje, kupili struje za 10 miliona eura. Jedan dan smo vam prethodno, kada je bilo zahlađenje, kupili struje za 6 miliona eura. Nema veze, nema koji prepostao kupili. E sada, šta možemo očekivati kada bude hladnije vreme? Možemo očekivati da ta potrošnja bude 8-9 miliona eura po danu, pa pomnožite 7-90 dana, to je blizu milijarde dolara, eura, nije sada ni važno, jer to je sad izjednačeno, sad je dolar jači od eura, tako to sve se to može. Zašto? Pa zato što je neko planski radio da devastira elektroprivredu Srbije kao kičmu razvoju. Pa sada da vidimo kako nam je stanje elektroprivrede sa kakvim resursima raspolažemo. Mi raspolažemo sa ukupnim elektroenergetskim sistemom 7400 do 7500 MW, pri čemu je termoelektranama oko 4400-4500, hidroelektranama 2900 do 3000, a treba reći da je hidroelektrana funkcija božih davanja, ima vode, nema vode, kad nema vode u akumulaciji, onda je mala i proizvodnja. Inače, 2020. godine je potrošnja u termoelektranama bila 72%, u hidroelektranama 28%. Što se tiče ostalih obnovljivih izvora energije, to je bilo simbolično i permanentno nas sa tim zamajavaju. Sad imamo hroničan problem nedostatka 1000-1200 MW. Nemamo uglja. Šta je još jedan kardinalan potez, vlade, gubitačan potez, predaja elektroenergetskog sistema Srbije na Kosovo. Zalihe uglja u Srbiji su 2,6 milijardi tona, a na Kosovu negdje oko 16 milijardi tona, 17 milijardi tona. Što je još najveća tuga, mi smo dali jezero Gazivoda, jer nijedna termoelektrana ne može da radi bez vode. Primer radi, ja sam radio na projektovanju termoelektrane Ugljevik, tamo ima 300 MW, treba 36.000 metara kubni na sad, to vam je kapacitet Beogradskog vodovoda, 10 metara kubnička. Nema vode, nema rada. Mislim da vodimo takvu jednu politiku, ako je tako, ja tebi vodu, a ti meni ugalj ili struju, ali oni očito ne znaju gdje rade, jer Kosovo A i Kosovo B, meni stavio sam u snagu, bude 300 MW, trenutno rade sa 750 MW. To je banda koja se bavi samo sobom i taj narod isto tako proživljava gorke trenutke. Šta je za nas sreća u nesreći? Da je taj broj Albanaca, Šiptara sve manji i manji, procenjuje se da nema njih više od 700.000. Nema ni u Albaniji. Albanija je prije 10 godina imala 3.200.000 stanovnika i prema Eurostaru ima sada negdje oko 2.400.000. Bježi glavom bez obzira, nema tu ovaj život. Tako i ovaj projekat Otvoreni Balkan, on vrijedi dvije ciganske pare. Ja ne znam koji je to osnov, šta je, kako je, da ovo malo resursa iz Srbije se povuče, da, kako se to održuje Sjeverna Makedonija, kako je to. E sad, pazite vi, mi pravimo saradnju sa Albanijom, Albanija kaže da je Kosovo država. A ako nije država, onda će se Albanija i Kosovo ujediniti, pa s kim je onda mi to sarađujemo, što to znači Kosovo. Znači, već je napravljen projekat formiranja Velike Albanije, koji mi izdušno podržavamo od Briselskog do Vašingtonskog sporazuma. Sada već je administrativna granica otklonjena. Jeste, jeste, nego sada govorim šta su dalje ciljevi i sada je ovaj cilj kao, neće vam dobiti priznanje Ujedinjenim nacijama, ali to će biti država, kao što su bile dvije Nemačke, gdje su bio nigdje, šta se radio, ništa, a se žestoko se borio, ali rezultata nema. Što bi rekao Marko Đurić, 5-0 za nas, ono mi gubimo 5-0,
E, to je tako. Sad nam odjednom nedostaje ogromna količina elektrode. Pa ćemo se vratiti na gaz. Mi nismo potpisali dugoročni sporazum sa Ruskom federacijom. Nama treba trenutno gaz od 3,3 milijarde normalnih metara kubnih. Mi smo dobili po beneficiranim cijenama 2 milijarde. Gdje smo 2 milijarde dobili za 800 miliona eura. Na smišljeno tržište mi to platili 5 milijarde, to za nas ništa. Niko ne spomenuo. To je raske 4,2 milijarde. A ova milijarda se kupuje na tržištu. Niko neće da kaže kolike su cijene. Pa kaže, obezbijedili smo gaz u Mađarskom, sam recimo koje cijene, u Banatskom dvoru, sam recimo koliko što platili. I zašto to nije nagovoreno kao dugoročni ugovor da bude po ovim cijenama? Zašto nije bila cijena 300? Zašto nije cijena kao Bjelorusija što plaća? Po tom osnovu, mi smo mogli da ostvarimo 6 milijardi eura. A da vidimo ko kome donosi korist. Ajmo dalje. Po pitanju nafte, mi godišnje trošimo 4 miliona tona nafte. Od toga i sopstveni rezervi oko 800 hiljada tona i 3 miliona 200 hiljada uvozne nafte. Ali saradnici koji imaju dugoročne ugovore sa Ruskom federacijom plaćaju naftu 30% jeftinije. Sad znam se mi da mi ovo 3200 plaćamo po cijeni ne 100 dolara, nego 70 dolara, to su ogromne pare, nisam računao, mogu sad da se ne opterećujem koliko. Saberete naftu, saberete ga, imamo idealno para na naš sopstveni razvoj, mi to nećemo. Imamo nemogućan razvoj, jer za Boga imamo dobre kredite u Evropskoj. Samo da vam kažem, ja govorim šta se znanja, šta se laže. Sada nam više ni Međunarodni monetarni fond ne daje kredit. Dao se na Ujedinjeni Arapski Emirat milijardu eura da bi mogli da vratimo kredit. Mi ne znamo kad nam pristižu rate kredita, kolike su oglanci na gori. Govori se o javnom dugu 58,3%, pa je smanjen na 53,3%, a naš javni dug je prešao 100%, ni manje, ni više nego 100%. Jer oni mnoge stvari nisu uračunali, a onda kad ne uračunaš, onda je tako. I ti ljudi koji su nešto na tome, ne nešto, nego ozbiljnije na to radili, oni vide da to nema veze sa životom, a laž više puta ponovljena postaje istina. Znači, mi smo praktično bankrotirana država u kojoj se priča da dobro stojimo, a to nema veze sa životom. Gdje smo mi pali, ne gdje smo pali, gdje su nas oni sumkali, sad ću vam reći koji je to model i kogod ortodoksno primjeni taj model, tome nema sreće. Od tog modela su pobjegli Mađari 2009. godine i njima, kao položaj nimalo nije jednostavan, zato što se nalazi u NATO paktu, zato što se nalazi u Evropskoj uniji i pokušavaju da se od toga otkače, od toga se nije lako otkačiti. Ali zaboravite da su njima Rusi dali velike beneficije i oni troše negdje oko 10 do 12 milijardi normalno metara kubnih gasa, oni sada zato moraju da plati 24 milijarde, a on će da prati 4 milijarde. E, dobri su 20 milijarde, ko će ti dati 20 milijarde? Turci su dobri po osnovu nafte i gasa, 50 milijardi eura. Jesi, vjerovalno je, sad ću vam izračunati. Sreća je. Pa smo insistirali na ovom turskom toku, kako i naši slijepci nisu smjeli da kažu da je turski nego balkanski tok, koji prolaze kroz Srbiju, on je kapaciteta 15,75 milijardi normalnih metara kubnih gasa. Od toga nama pripada 3,3, 3,5 milijardi, ali nismo, i to je jedva nasilo ugubano. U bivšoj vlasti je bilo govora da se skladište gasa pravi tu. Zas. To ne bi ludak to radio, to je to, kako to ima veze. Međutim, nekako je ovo prošlo, došlo do nas, i šta ćemo sad dalje? Sad se stavlja zahtjev da se uvedu sankcije Rusije. Neće Rusija osjeti to, to samo ćemo mi stradati. A da vidimo, ajmo da budemo racionalni, šta ćemo mi od toga dobiti? Pojedinci koji su ucijenjeni, oni to moraju da urade. A mi kao narod i državo imat ćemo velike gubitke. Prema tome, u svijetu se dešavaju procesi koji nisu zabilježeni u zadnjih 300 godina. A lomi se jedan sistem, to je neoliberalni sistem, kapitalizam, gdje je predvorni američka administracija pod utjecajem duboke države. A duboka država su bankari i upravljači, kako upravljaju? Upravljaju preko FED-a, preko Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, Svjetske trgovine i Svjetske zdravstvene organizacije.
Bilo je više pokušaja da se svijet dovede u nirvanu. Prvi je pokušaj klimatske promjene. Zabora taj mali čovjek je uzročnik klimatskih promjena na zemljskoj kugli i ništa manje ni više nego ugljen dioksid. I sada veliki broj istraživača i u nas i u Lomonosovu negira tu teoriju. Ali ko je u srednjem vijeku rekao da je zemlja okrugla, toga su nabijeli na kolac. Zemlja je ploča. Jednostavno, to se kosi sa Newtonovim zakonima. Jer je molekularna masa ugljen dioksida 44, a vazduha 28, pa kako se ugljen dioksid može naći u gornjim slojima atmosfere? I izazvati efekat staklene bašte. Pazite, niko o tome ne priča. Pazite profesore koji predaju zaštitu životne sredine. I ništa, to je mantra ušla. Bog ne postoji, nema drugi. E sad, glavni zagovornik je toga bio Alan Gore, koji je trebao da se predlagao da se napravi 10.000 takvih postrojenja za skladištenje ugljen dioksida. A zato bi trebale ogromne količine vode, a zemaljska kugla ima hroničan nedostatak vode kao voda za piće. Tako se i mi hvalimo kako imamo dosta vode, mi nemamo, jer ove sve rijeke su tranzitne, i Dunav, i Sava, i Tisa, i mi vidimo u ljetnom periodu kako imamo ozbiljne probleme sa snabdjevanjem vode. Mi nismo u stanju da riješimo problem snabdjevanja vode građana. Daću vam samo primjer Zrenjanina, kom sam ja predavao. I prije dvije godine kažu, bili ti učiš ovom projektu, ja kam ja ne grešim. Gdje je puno baba, kilova su djeca, vi treći put pokušavate da riješite tu fabriku. Da ste vodu Zrine vodili, vi bi riješili. A okrug Zrinja ima 250.000 stanovnika. Ništa. Nije ni do dana današnjih riješio. 20 godina ljudi piju neku naftnu vodu, masnu vodu, jer treba kup flašenu vodu. Nigdje skuplja nije flaširana voda kao u Srbiji, nigdje. Ja sam gledao u Grčkoj, ima mjesta gdje je duplo jeftinija nego ovdje. E sada, zašto je to tako? Zidamo cijenu, onda kažu kako inflacija pod kontrolom. Pa pogledajte samo malo šta ste za 100 eura mogli da kupite prošle godine, a šta možete da kupite ove godine. Pa ćete vidjeti da ove godine možete 60-70% manje da kupite, otiđite u mesnicu, otiđite u Maxi, Mini, kako se zove, tako pa što više možete da kupite. Ali, imate radio televiziju Srbije koje je najveće zlo. Mi znamo da je Pink, Happy, N1 i ovdje su to već televizije. Ali narod ne zna da je radio televizija Srbije ništa manje zlo, samo upakuje malo bolji paket i uskoro će nas ubijeti da je u crne krave crno mlijeko, mi im to trebamo dati. Ja sam sad rekao, a sad ću vam reći i koje postoje rješenje. Sad treba naći prvo urgentno rješenje ovog problema. Znači koju kirurgiju primijeniti, da bismo imali dovoljnu količinu električne energije, mi smo nakaradno radili, 37% stanova u Beogradu se grije električnom energijom. Kaže, nećemo pust grijati, prvi to je pust, neću pust ruje, evo ti havarijski isključenje. To je sad postalo skupo, prođevo. Znači, prvo pitanje koje treba postaviti vladi, zašto ste dogovorili tako malo količinu gasa? Druga stvar, zašto niste, imate li vi viziju, jer vlada vlada? O kojim principima vi upravljate ovom državom? Gdje su osnovni principi menadžera? Kako vam je predviđanje? Neko mora neka meritokratija. Šta radi Srpska akademija nauka i umjetnosti koja je zadužena za energetiku i za poljoprivredu? Ona piše, briše i uzdiše. Na kraju, kad sumiramo rezultate, gdje si bio nigdje, šta se radi, ništa. Ali na televiziji sve medije, mlijeko, ružičasto. Ajmo malo zadrugu, ajmo malo farmu, ajmo neke šuplje političke emisije, ajmo i ove mlade junoše da dovodimo da nam objasni kako je to fino, kako je to... I o Boga mi ne znaju oni mnogi, ali kako ćeš ti njemu reći kad je on docent, kad je on varedni profesor, kad je on redovni profesor, kad je on akademik, a šta stoji iza toga? Ništa, ništa, obrazovanje bačeno pod tepih. Tako je stanje na privatnim univerzitetima, ništa je malo bolje na državnim univerzitetima, jednostavno bačeno pod tepih. Bolonja je uradila svoje. Od malih đaka napravili smo velike zamorčiće, srednju školu, pretvorili malo veću školu, u kome čovjek ne treba ništa da razmišlja, nego da prihvata, aha, ima to na Google, ajmo, čitanje, analiza, studiranje je posebna disciplina, što ti je studirao. Ja tvrdim da postoje dva vida obrazovanja. Jedno je obrazovanje kroz institucije sistema, a drugi vid je samoobrazovanje. Najjači vid je samoobrazovanje. I sad vi imate, čujete, divite se nekim ljudima, a on kad vidite priča, a kad se ovaj čovjek priča, je pao s kruške, iz duda, odakle? I normalni ljudi koji razumiju stvar,
koji su bili u životu, znači teorija bez prakse, kovodnica bez vode, nemaju priliku da kažu da imate velike broje koji ne razumije ništa priča, onako, mati. Ima jedan broj veliki, jer pazite, ova stranka ima 700.000 pripadnika, 700.000. Pa po raznoraznim osnovima radi, ne radi ništa, radi, prima plat, ko što plati? Plaće kredit. E sad više nema ni kredita. Sad će doći do raslojavanja, a sad će oni da formiraju novu stranku. Ne bi izašli na nove izbore i ne bi povjerojstvo, ovo što si radi, ja sam nešto, ne valja ništa, a mi smo nova stranka, tu će se jedno jezgo formirati, pa će se povezati. Sa... Dogovorno je april. Sad će se formirati neka nova stranka, ona će da plije po ovom pre... oni bili sve tu. Znači, što kažu, neće moći, ove noći. Što se tiče stanje u toplanama, instalisana snaga, ovo što je priključeno centralno grijanje, 7000 MW toplotne snage. Katastrofalno je stanje po pitanju izolovanja zgrada. Potrošnja energije za grijanje je 4 puta veća nego u Nemačkoj, prosječno govorim u Srbiji. On je 10-24 kWh po metru kvadratnom godišnje, u Nemačkoj 50. I oni donose te programe sanacije, zgrada, priča, izolacija, ovoga, onoga, gore, dole, kad sabereš, mršava, koristi, nikako. Sad sam pravio jednu analizu, nego nemam dovoljno snage, kao sam, razgovaraju s njim, dajte ljudi moji, manjte se toga. Ajte da vidimo kako da smanjimo tu potrošnju, a da ljudima ne ugrožimo zdravo. Znači zdravo, komfort, energiju. Došao sam do zaključka da bi se samo na ovim toplanama moglo uštijeti 40%, minimum. 40% je 2800-3000 MW, a to odgovara 300 tona tečnog goriva na sat. Pa množite, pa broj dana grejanja 180, pa puta godina, para, kosalate, pa što će to nama, nama je filozofija da potraši što više, ne bi neko uzeo proviziju, mnogo znate, drži, prži, ovako, onako, tako da. Ja vam sad govorim, bila je šansa, i sad postoji šansa da uvozimo ovu naftu 30%. Tu naftu dobiva Kina, Indija, da smo mi strateški partner, mi bi dobivali gaz od 300 eura, ne bi išli na spot, na tržište, on će dostići 3 plina. To je napravila duboka država da bi povalila zapadnu Evropu. Zapadna Evropa je zamrčena. Dovedene su takve vlasti koje moraju slučaju duboku državu, a rekao sam, instrumenti duboke države su predsjednik Amerike, Fed, CIA, DEA, Pentagon i Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka, Svjetska i Svjetska zdravstvena organizacija. Svjetska je privatna organizacija. Nije Trump rekao neće da finansira Svjetsku. Oni su htjeli da donesu odluku, ono što donese Svjetska zdravstvena organizacija, to treba svi da poštuju na slijed. I sad je došlo do pobuna u ovom svijetu. Nosioci tih pobuna su glavni Ruska federacija, ne govorim ja ovo iz srca, gdje treba uzeti sva rudna bogatstva i energente. E sada, Zapadna Evropa je značajno zavisna od ruskih energenata i od minerala i od ruda, od uglja, od mazuta. 54% uglja je uvozila iz Ruske federacije. A Evropska unija je uvozila preko 40% gasa iz Ruske federacije. Zašto? Zato što su presakla nalazišta u Norveškoj i u Holandiji. Tu je došlo do pada proizvodnje oko 80 milijardi normalnih metara kubnih. Oni su procijenili i Schroeder, i nakon toga je to podržala i Angela Merkel, da je gas jedno prijelazno rješenje do iznalaženja nekog novog energenta, pa ćemo govoriti šta je očekujem, koji bi to novi energent mogu biti za 20 godina. Rekli su je gas. E sad da. Sjeverni tok 1 ima kapacitet 55 milijardi normalnih metara kubnih gasa, a Sjeverni tok 2 55 milijardi, a Njemačkoj treba oko 90-95 milijardi, i Sjeverni tok bi obezbijedio razvoj Njemačke. Do 2012. godine je postojala intenzivna saradnja između Ruske federacije i Njemačke, gdje su Rusi imali razvijenu nauku, Nemci razvijenu tehnologiju, kad bi se to uvezalo, to bi bio ozbiljan takmac Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države, odnosno duboka država, se svim silama trudila da to pokuša. Kad su Rusi vidjeli da od toga nema nikakve koristi, onda su okrenuli prema Kini i sad idu oprezno sa Kinom, jer Kina ima mogućnost tehnologija, iako oni imaju veoma razvijenu Rusiju, čuveni naučnici, kom god došli polje. E sad, tehnološki jedino u vojnoj industriji. I oni se za ovaj sukob spremaju
8-10 godina. Oni su bili spremni 2014. godine kad su bili sukobi u Donbasu. I su bili spremni 2015. godine kad je potpisan Minski sporazum. Su imali snagu kao što sad imaju, ne bi rata ni bio. Znate, to je tako, a niste imali ni atmosferu u društvu takvom. To što se kroz Rusku federaciju protežu tri brda. Jedno je jevrijsko brdo, ali sad ćemo reći Hazara. Jedno je brdo Ruske federacije i treće je Bolševika. Sad to treba sve uvezati. Vi ste imali na početku rata određenih problema, izdaja i ovoga i onoga, ali na kraju je konstatacija 120.000 km2 su oni zauzeli. Ova neka mala sada ustupanja, taktička, kako to izgleda, je samo, vi ste imali dovoljno vojske. I ovaj je došao da žrtvuje svoju vojsku. Oni mobili su 750-800.000 i sad će i s ove druge strane biti mobilisan veliki broj ljudi zbog bojazni da iz Baltičkih zemalja i iz Poljske ne dođe do napada. Cilj je zauzeti Crno more, zauzeti Ukrajinu, a već ove glavne dijelove, vitalne dijelove Ukrajine, koja je žitnica i koja je energetski, se zauzeti. Recimo, nuklearna elektrana Zaporožje ima instalisanu snagu, vjerovao ne, 5700 MW. Ima 6 reaktora po 950 MW, znači veći je broj nego naš termosektor u Srbiji. Mi imamo 4400, 4500, samo jedna elektrana ima 5700. Evropa prolazi jednu gorku šutinu, to je samo pokazatelj šta vlast može da radi narodu. Trenutno istraživanje kaže da ovu vlast Njemačkoj ne podržava 47%. Ali rekla je ona, Berbok, što to mene kaže briga, ja ću da pomažem Ukrajini. To što je narod ne podržava. Dokle? Ja očekujem na februaru, u martu, da čak policija je puca demonstrante u Njemačkoj, to se ne bira. Već su pucali demonstrante u Holandiji. Jer u Holandiji oni su odlučili da pobiju krave. Jer je neko dokazao da su krave glavni uzročnik proizvodnje povećanja temperature. To su monstrumi, jer treba sad vještačko meso, treba prirodno meso. E sada, Evropska unija vjerovatno će se teško poraviti, bit će slijepo crijevo. Proces će se dešavati u Euroazijskoj uniji, u Šangajskoj organizaciji za saradnju, u BRICS-u, ima i on svojih banaka i tako dalje. I Međunarodni monetarni fond polako će da tone iz prostog razloga što ti ne možeš samo bazirati na financijskom kapitalu, ti moraš imati materijalna dobra. Sticajem okolnosti, rude i bogatstva energenti se nalaze u Aziji 70%. Recimo, ako dođe, a do zaoštravanja će doći, kako će raditi avionska industrija, recimo u Americi, koja je zavisna od titana koji se izvozi u Rusiji 40%. To je bolje. Hrvatska je 60%. I raznoraznih municija, Wolframa, molibdena, ovoga. Tu se Francuska počela da igra, pa je malo pokušala da reterira, ima jedan problem, ona je nuklearno gorivo nabavljala iz Malija u Francusku, u Africi. Međutim, oni su sad zauzeli Kinezi i Rusi, nema više isporuke nuklearnog goriva, a Francuska proizvodi električne struje isto 75-80%. Sad im postoje ozbiljni problem sa radom tih nuklearnih elektrana, postoji curenje tih reaktora, o tome niko i ne priča. Mi se vratimo malo oko nuklearnih elektrana. Pa nam je ovaj, kako se zove, Čavabđija, uz pomoć Vučića objasnio da postoji modularna nuklearna elektrana. Ja njega ne kritikujem zato što on ne zna ništa. Ja ne kritikujem njega, neko njega tu postavio. Ako djeca nisu dobro, pogledajte prvo roditelji, pa onda djecu. Znači njega neko postavio i sad je on kao krivi, treba se na njega koji je tu postavio. Dakle, šta radi ministarstvo energetiku? Šta radi predsjednik Republike, on se petljao sve, sve zna o ginekologije i astrologije, a poslovni stručnjak za par. E vidite sada, desila se Fukushima 2011. Ko to mi priča? Koje su posljedice te, pa kažem jesu, da su zbog akcidenta, nego zbog talasa, ne znam. Zbog zemlje, sve to mene briga zbog čega, desilo se akcident. Šta se desilo sa Černobilom? Šta se dešlo sa ostrovom 3 milje, u Americi to je bilo 1979. 1986. I još ti silni aksidenata koji nigdje nisu verifikovani, kako to manifestuje na zdravlje? A vidi smo kako se Nagasaki i Hiroshima manifestuje. Ko tu me priča? Ako informacija nije saopštena preko BBC-a i CNN-a, to nije informacija. A ljudi trpe, ljudi umiru. Evo, bombardovanje u siromašenim uranom.
i muslimani u Hrđićima su žestoko stradali, i Srbi koji su prešli u Bratinac, i oni su žestoko stradali, su bili od ucajanke, niko o tome ne priča. Evo, šta je sa nuklearnom elektranom Krško? Gdje ona skladišti nuklearno? Ima rješenje, ajmo mi da pravimo nuklearnu elektranu. E čega? Gdje su pare? I koja je to brzina da bi se to napravilo? E, ajmo da se prišlamo na ovo mađarsko, mora mi energetski samostal, ako niz, međutim, to je kod nas sve normalno. E, sad sam rekao gdje smo palili. Na stranim bankama, na stranim direktnim investicijima i na stranom dinaru. Kako je, da možemo sad gledati? 117,5, odeš, šta možda kupiš za euro, ne možda kupiš ništa, i ovdje su cijene, bez obzira koliko je cijene Evrope, koji tamo veće nego Nemačka. I onda ti kažeš, ja dobro stojim, nemam problem, milion penzionera prima penziju 30.000 dinara, 150.000 penzionera prima penziju manje 15.000, 150.000 penzionera ne prima nikakvu penziju, a 350.000 radnika prima zagarantovani lični dohodak od 300 eura manje 300 eura. Znači ste vi samo da ti 350.000 prima, prima platu 800 eura. Koliki bi bili doprinosi na to? 66%, to je bilo 520, pa pomnožite te doprinose puta 350.000, pa puta 12 mjeseci, pa vidjeli koliko je para u penzijskom i invalidskom osiguranju. Dobro je plata, da ikako, jer nećeš, nikako. I stremimo ka to. Onda govorimo o nekom standardu koga nema. Govorimo o selu koga nema. Šta je to poljoprivreda? Poljoprivreda je kombinacija primarne proizvodnje, prerade hrane, prodaje i mehanizacije. Mi nemamo industriju motora traktora, nemamo znoj, imamo traktore koji stane 35 godina, pa automatski imamo i veliku potrošnju goriva. Mi smo uvezli stari kršina automobila koji troše 30% više goriva nego što je, ali to je dobro, sam to neko mora da plati. Znači, ta naša je potrošnja minimum 30%, pa da vidimo šta bi se desilo, ta 4 miliona, kad se štedi milion, koliko to košta. E, o tome niko ne vodi računa. Zašto? Jer ne postoji funkcija predviđanja. Ja govorim stručno. Na osnovu predviđanja postoji onaj projektor. Šta se može desiti? Ako recimo Rusi uđu na ušće Dunava u Crno more, onda se NATO može transportovati baržama. Pošto smo mi relativno mali potrošač, to ne treba puno baži, preko naše prevodnice na Đerdapu možda prođe ova baža 3000 tona, sad ne znam koliko dnevno ima, znači da ćeš prošli, moraš imati viziju, moraš staneš iza te vizije, da će biti ili neće, ne, kad se nešto desi. Ja njima kažem, aha, kiša pada, joj, jeste dobro zaključili, onda, ali imate kiša brana, pokusli ste. Znači, postoji vremenska prognoza ili vaša, onda imate organizovanje. Kako ste organizovanje? Pa partijski, ove partije ne vrede dvije ciganske pare, normalni ljudi tu ne rade. Pa onda imate upravljanje, pa imate kadrovanje. Pa nije čudo što vam je onaj pečenja ćevapa, direktor Elektroprivrede Srbije. To mu govorilo sam neki novi, da li smo tu? E onda, ajmo kaže, 30% žena, treba biti njom koji žene. Ne ništa protiv 70% da bude Gordana. Ali dođe oni neki nikaki. Rospija, vakti, nakti, bitangi, lopova, prevranata i sad to upravlja državu. I naprati to. Onda i to malo, ajmo sad LGB, šta to smeta? To ne smeta ništa, na kraju. E sad je bio kult obnovljivih izvora energije, renewable, kaže, energy source, to su silne pare, potrošene, raznorazni seminari, kongresi, od rezultata nam ništa. Sad ću vam reći zašto ne imamo. Pa zato što su potencijali za proizvodnju mali. Ti su potencijali 4,3 megatona ekvivalentne nafte, a nama treba 17,4. E, možete iz biomase da proizvedete plafon 2,7 megatona i sunca 0,6, iz ostalih hidroelektrana 0,6, iz energije vjetra 0,2, iz geotermalna 0,2. Saberite to dođe četvrtno. Onda nam je neko plasirao informaciju kako mi možemo iz vjetroelektrana da proizvedemo 6.000 eura. Znate koliko je na kraju izašlo? 1.200 eura. Ja sam jednom učestvovao, u mome nisu trebne komore izbacili. Ne, ali da, kako ću ti reći? Rekao drugi, i to da je tako, kako smiješ reći. 6.000 megavata, došlo se do zavišća da su potencijali vetra ide 10. Ima jedan problem, kad vetra ne duva, šta ćemo onda? A druga stvar, o tome treba, a to su beneficirane cijene, ko su ovdje od toga, ima cijenu duplo veću od ove, radio, ne radio, svirati radio, tako da to je bitno da se naduva, što veća instalacija na osnovi, da li ćemo raditi, neće raditi, kako će raditi, šta će raditi.
onda su bile mini hidroelektrane, to sam dobio ništa. Zagadi životnu sredinu, ništa ne. E, gdje su pali Amerikanci? Proizvodnje nafte iz ugljenih škriljaca. Uništili su životnu sredinu i podzemne vode i vidjeli su da to nije dobro. Iako su bili veliki proizvođači nafte. 12 miliona barela dnevno, Rusi 10 miliona, ne znam, Saudijska Arabija 11. Međutim, oni su pljačkali Saudijsku Arabiju. Oni njoj nisu plaćali barel nafte više od 10 dolara. Jer čim daš dolar, to je gotovo, nema to nikakve koristi. E sad su Kinezi ponudili njima aranžman da ta nafta ide u juanima, takozvanom petrojuanu. I oni plaćaju to. Okej, možete da kupi Saudijska Arabija. Bez obzira što je bila pod patronatom, onda su oni napravili rat između Jemena i Saudijske Arabije, u taj se rat upetlju Iran. Iran je vodio pobjedu u tom ratu odnosno Saudijsku Arabiju, iako je Saudijska Arabija imala veliku količinu para. Morate znati da je na početku prošle godine cijena nafte bila nula. Nisi mogu gdje da skladištiš naftu, da bi sad došla preko 100 dolara po barelu. To njima ne odgovara. Inače, onim teksaškim tamo odgovara cijena nafte 55 dolara po barelu. Rusima odgovara za budžet 40 dolara, a što je više, to je, hvala Bogu, bolje. I Saudijska Arabija možda ide sa 20 dolara po barelu, zato što po površini pliva nafta. E, sad se naprave OPEC, plus, to je ušla Rusija, izdržala se taj pritisak, američki pritisak i došlo je do nje prisinice, ne, naftnih djelatelja. Rusi bi bili spremni da se gas prodaje 506 dolara za 1000 normalnih metara. Sad je gotovo 7000. Nema problem, nema gasa. Rekao, 562 milijarde normalnih metara kubnih gasa, to što se je ovo pati. Od toga iz Rusije preko 40%, a Amerikanci im obećali ove godine utešnjenu naftnog gasa 15%. I taj proces je veoma skup. Treba taj gas, da to je tečno stanje na temperaturi minus 150. Ko će ga plaća? Moraš imati mjesto gdje će utešnjenu, moraš doći u luku, ne znam kako se gaš, da opet pretvoriš gasom, sad ti moraš napraviti novu infrastrukturu, to je već infrastruktura. Znači toliko sad to radikalno, da se uništi sjeverni tok. Sad vam kažem da mi trošimo 3, sjeverni tok troši 55, jasno je to što je uvrlo. Šta je, moj svjedok nam ne može biti, zašto je s ovoj slunke u ovoj države, da su čekali Angela Merkel s kime, da bi zelene vode računa o tom nazvu koja je. Kakva je situacija da je pitan? Neka pitanja nekad bila sila. Postoji podatak da recimo prosječan Englez zarađuje 3000 funti i da na godišnji nivou 36.000 funti. Ako ove cijene rake ostane, treba za grad da plati 25.000. Sve mi da gubi smisli. Gubi smisli, to sve utiče na druge stvari, bit će nisi konkurenti. E, izbacuju te iste igre, ko jača, jača Kina, i zato mi je cilj da smo u Kinu, gdje je to u Tajvan, a Rusi, da su i najzbiljniji konkurenti, jer su misle prvo da povale Ruse, pa će onda Kini. Iako Rusi za ovo ne govore, imaju oni svojih problema i tako dalje, se premao ozbiljno za ovo, njihovo naoružanje vojne oprema nije. I sada su uspjeli da značajno slomili liberale, jer direktor Narodne banke ova žena koja je bila na direktni interes, nisu mogli lepo ne računati. Kako su moguće da im se kopiskuje 300 milijardi dolara? Ja sam rekao jednoj emisiji, doći onda vratiti to pa. Kogod drugom njemu kopa, sam mu ne kopa. E, ova ja sam prijelavno pa ovako pa nakon pa ovo pa. Nije to jedini izraz koji ima. Zemlje koje su velike mogu se zaštiti sami u sebe, ukoliko imaju dovoljno snaga i ima sa šansu da razvije se dovoljno. Samo zaboravite, da su Njemačka 2000 nemačka, 19. godine, prodala Kini 7000 mercedesa, 5000 Audi V-box. To su ti kreni s kojim je kao da su malo bolje, da su malo gora. Ali ti nemaš resursi da napraviš te optimizme, sad nemaš resursi kome da prodaš. I sada kad budeš kupovao ove energente, kad budeš kupovao rude, koji će proizvod biti skup, kome ćeš ga proizvoditi. I zato su oni formirali Šangajsku organizaciju saradnje, nema tu ljubavi, ni Rusa, ni jednostavno u Brixu ima 40% stanovništva, 27% stanovništva. Ja ću samo reći neke stvari zašto govorim ovdje. Srbija je recimo 1990.
do 98. godine je povećao 0,48%. 99. imate momata. 2003. ponovno pada na 33%, jer danas namišljaju se nije. Strane i direktne investicije nijednu zemlju nisu potrećene. One su došle da ističu krv ovog naroda uz pomoć banke. Naše, ne naše, ove strane banke. Godišnji iznos je 500 do 600 miliona. Sam se bez godina 60 miliona. A ja idem na pozemlju pare. Recimo, ova čuvena NLB banka, to je kao neka nova Ljubljanska banka ili Ljubljanska banka, ona je dužna, to je Američki investicioni fond, uočio do toga, ona je dužna štetišama našim milijardu eura. I ko to mi ne piše, milijardu eura štetišama za Američki investicioni fond. Ovaj veliki stručnjak za energetiku Aleksandar Vučić i ova njegova desna ruka, ova naleda, ne znam da li muško ili žensko, Ana Brnović, koja sa svojom partnerkom ide na sastav koalicije i na koji će dobro, ali stavno nam je to. Jer je ovo grupa, jer da znamo mi je to koalicije, uvijek, samo sad učiti, samo šta je, kako ste vi učitili, gdje to ima? Znate vi da je general Sisi, predsjednik Kegisa, nije to učinio. Pa mi je time rekao ja, sa ovim sad to. E sad mi nismo prepoznali šta je nalet i šta je Rusa i ovo nama sad daje. Ako nam dava dinar, on nam daje. To je dobra trgovina, kaže kompet za ovo, za gdje to je dobro. E sada, rekao sam, u prvi izvore energije možemo se dati određene rezultate koje su vrlo skrame. Gdje se može koristiti? Tu se koristi fotonaponske ćelije, ali je, ne može se prikrivati od nam na metanje više od samih potrebnih. Zabira na osnovčan, nismo osnovčanijim bijem nego Nemačka. Imamo 1400 prosječnih kila sati u metru kvadratnih godišnje, Njemci imaju 1000, ima sunca, šta ćemo sad ne znam. I kako skladišti ti osnovni problem koji su. Onda su nam smislili sarku sa električnim automobilom. I električni automobil sam smislio da nakon prodaka to kad buje. Kako? Ne gleda ni cijena, kodak. Osnovna premisa nema dovoljno električne, a onda sam pavio punjačima, pa brzinom punjenja. Ma džava ti brzina punjenja, nema energenta kume, nema energenta, čemu priča. Da li si normalno? Gdje ću proizvesti toliko struje za tolike automobile? Da se vi normalni ljudi? Ja mogu to u nekom prilogu. Ako budem imao u poziciji za 3-4 godina da proizvodim električne struje, mi se možda. Druga stvar, nemam baterije. Pa da bi on kao vidim ja kopa tamo. U loznici liku. I ništa oko. Ko je Bog nagaca? Ako zabrali i gej paradu, pa se održava gej paradu, ko će vjerovati? Nema povjerenje nikakve. To je povjerenje, što bi rekao moj unuk Novo. Nema to izgubljeno potpuno povjerenje. Pa ne te ja kažem povjerenje, znamo šta je nastavno. Tako da je to nije povjerenje. Svi su tamo, ja ne znam. E sad, ajmo, sad. Znači, možeš nešto malo, ako kopamo na 1000 metara, možemo doći do 0,6, sad to znam, imamo.
To se, ako gdje se pukli. Mi pričao jedan čovjek koji je kod mene radio doktorat, bio dugo u Americi. Pomijem, to je čovjek postara, došao da to brani, koji već on više mrze republikanca nego Rusa. I to o tome se ne priča, jer sredstva informisana su pod kontrolom demokrata, odnosno dubokom državom. Ako i ovaj ovdje, doće ona Harista, kako se zove, ona još uđa od ovoga. I dakle, to je suština u kakvoj se fazi nalazi taj sistem koji rekrutuje takve kadrove koji ne vrede dvije ciganske pare, ali pozorio je i Kissinger šta znaš, mi to ne pričamo, normalno naša televizija priča kako je CNN kaže, kako je BBC kaže, pa radio televizije Srbije najviše posjeća na BBC. Ja, ali ima tu jedna vrlo važna stvar. Da prave požare i vodne. Pa se napravo su požari u Jermeniji, u Azerbejdžanu. Pa će ko će kontrolstvo za Azerbejdžan? Nije samo već jasno je na ovom... Ne, govore, prave da. Samo malo. Pravi je kontrolstvo za Azerbejdžan, će iz kontrolstva Iran. Zato što su da se smijenu čini. Onda ovi Turci koji su prvo nepouzdani, oni nisu isto tako vodu, samo se može njima desiti na mjestom sa zemaljskoj kuće za zamjenu prozora izolacija i značajno smanju potrošnje energije, samim ti je morao, što znači regulacija, kaže regulacija što je ključna, znači onda uvođen je termostatski ventilator, to su ovo da reći tehnološko rješenje, kod istih zvanih kapacitetnih pumpi, gdje se 1 kWh veća energije može dobiti čak 5-6 kWh kapacitetnih. E sada, veliki je broj, recimo, kod smo industrije koji budu teorične boje, svakoj fabrici vode gdje se vrši konsigiranje i flaširanje, morate da ohladite vodu i tu su ogromne. E sad, kad vi to skupite u prostoru i vremenu, to opet ne može zamijeniti ove probleme termoelektrana, zato što mi godišnji iskopamo potrošiti 35 miliona tona ugljika. Ako otpate 35 miliona, šta je urađeno? Nije završen Kostolac 3. Instalisane snage 350 MW, to je neko mutio vodu, pošto Kinezi rade, nije dozvolio sad. I nije dozvolio Kolubaru B i instalisane snage 350 MW. I bez obzira sve probleme, da smo mi ovo završili, mi bi imali 700 MW, situacija bi bila mnogo bolja bila situacija. Kada uđemo u ovo polje, ne možemo njega doći, minimum za 2 godine, treba to riješiti infrastrukturu, to je neko traži ugled, a znao da ga tu nema, da. A na polju E je to putna moć tog uglja 30% veća nego ovog standardnog uglja,
Znači, 20% bi bila manja potrošnja. Ulazimo se u jednoj vrlo teškoj situaciji, energetskoj. Mi smo na osnovu toga i privlačili strane direktne investicije, jer smo imali jeftin gaz. A šta smo dobivali? Dobivali jeftine plate, nezaposlenost, 700.000 ljudi nam napustilo ovu zemlju, a mi smo to proglasili kao uspjehom, jer nema 700.000, pa kada računaš pola nezaposlenost ispod 10%, se vrati ti 700.000 ljudi, pa ćemo biti jesno. Znači, i druga stvar, strani trgovinski lanci nam isaše krv, Lidl je prvi u tome. Kulturi ne rješava se to parama, nego to se rješava projektom. Šta znam? Trebaju novi upravljači, treba nova vlada, trebaju ljudi koji su u stanju da u zemlju iz totalnog kolapsa vrate u neki ravnotežan položaj, a ima još veći problem, prijete i ratne. Jer oni, da li će ga prebaciti na Balkan, vjerovatno ako ne budu imali dobre rezultate u Ukrajini, oni će rat prebaciti na Balkan. Šta je Bosna i Hercegovina? Nije to sukob između Srba, Hrvata i Muslimana. To je sukob među njima. Engles Pić je došao da kontroliše Šmit. Pa pogledajte vi ko je. Onaj Dodi kakav je da je znam ja njega. Ali ništa, zauzeo je pravi stav. Međutim, ovaj naš, ili nije naš, nego ne znam čiji, on prima Šmit. Pa čak i patrijar primio Šmit. Šta se petlja patrijar oko Šmit? Taj nema legitimitet. Zašto? Mi ga izabrao savjet bezbjednosti, dok god ga izabrao savjet bezbjednosti, oni mogu da radi. Međutim, ovaj natjero da ovaj primi, ne bili poklopni. Međutim, igres to malo veće, te velike sile neće utjecaj ovde i sad se to, vidjet ćemo nakon ovih izbora kako što sve su sile upre. Ja se nadam da će taj status quo ostati isti, što bi najbolje bilo za Bosnu, jer Bosna sad dosta zavisi od ovog gasa, ne može platiti ništa. Tu ne znači vam ništa, da vam SDP ili onaj moj kolega Zlatko Lagumđija koji znam, pa evo prva ranti jedan općan. Ili ovaj Bakir to isto, on hoće građansku državu zato što su napabričili 51% ni Bošnjaka, muslimana, izmislili to Bošnjaka. I šta sad? Ne. I sad će oni full građansku državu, a da zadrže sve isto, ne bi nas tlačili, onda za 20 godina ne bi Srban bilo u Bosni i Hercegovini. Odnosi će se mijenjati, pazite, veći interes za pomoć Republike Srpskoj je pokazalo Mađarska, a nego Srbija. Ja znam kako je tišao. Rusi dali Mađarima, Mađari dali Republiku Srpskoj, ali ovaj nije htio da prebaci te pare tamo da pomoći. E sad se igraju se, zna se to sve, sad je došlo do zida. E sad došlo do zida, hoćemo li LGBT populaciju, šta nam to fali, hoćemo li radna mjesta, hoćemo li Evropu, i da idemo u Evropu, rekao Bilčić, mi nećemo li za Evropu. I nema ništa protiv, samo mi reci šta ću dobiti tamo.
ako ima tamo obješeni komada, ako ima kolača, evo ja ću, jer tamo nema ništa, jad i bijeda i propast i nestanak Srbije. Evo energent koji bi mogao biti, je sad vam nešto reći oko otpada, kako stoji. Mi nismo u stanju 30 godina da riješimo pitanje uprave i tu se laže. Nemo koliko je to količine. Ja sam istraživo, pošto sam to predavao, mi proizvodimo godišnje 2,5 miliona tona komunalnog otpada. Na divnim deponijama završi milijun tona. Sad smo otvorili Vinči. Vinča godišnje se skupi na toj deponiji 630.000 tona otpada, a na tom otpadu ima svega. I biološkog otpada, i nuklearnog otpada, i farmaceutskog otpada. To kad zapali Boga mi to opasno. Mi smo stajani urije da uvedemo to. Onda kažu, možemo sa otpadom, samo i recite koliko. Nema, fali ovde 35 miliona tona. A ja ovde imam 630.000 tona u Beogradu. U Novom Sadu imam možda, ne znam, 130.000 tona. Kad sabereš, a to nisam ni skupio. Još jedna mogućnost koju su Nemci dobro iskoristili, nevezano, to je proizvodnja biogasa na biofarmama. Pazite, znači, kravlji izmet pomiješan sa biomasom, anaerobnom fermentacijom, možda proizvodi biogas. Procijenili su neki ljudi u Srbiji da bi se od toga moglo napraviti 150 MW, ne više 100 MW. Ali to je veoma korisno, jer onda razvoj proizvodnje hrane. Rekao sam, mi smo, ne znam koje godine, 90. godine imali izvoz svinjskog mesa 672 miliona maraka, oni, ili nije važno eura, sad ima uvoz 67. Stočni fond je ovaj. Pa, sad bi na taj način, sa ovom dodatnom proizvodnjom energije, mogli te probleme da rešimo, da te farme servisiramo i da zadržimo selo, a sad je energija jezivo ovaj. Štiće biomase, to bi se u seoskim domaćinstvima moglo vrlo lako razviti. Ako bi se vršila kombinovana proizvodnja toplotne i električne energije i čak i rasadne energije, jer recimo sečka ima toplotnu moć negdje 4 kWh po kilogramu, ja sam računao kada bi se recimo na jedan sat za neko manji broj domaćinstava trošilo 50 kg sečke, a stepen proizvodnje je 0,3, znači od 1 kg je mogu da dobije 1,2 kWh, od 50 bi dobio 60, a toplotne energije bi mogao da dobije, sad ću vam reći, 2 kWh, znači puta 50, to je 100 kWh. Ja mogu da namirim jedno 15 domaćinstava sa 100, ali imamo kombinovanu proizvodnju i toplotne, i električne, i rasadne energije, i rasteretivce mreže, i u kontrolisanim, više za to. Što se tiče ove iz biomasi iz poljoprivrede, treba biti vrlo oprezan, jer treba je ogromna sredstva za to pripremanje, ali najgore varijanta da se to pali. Znači, tu ima određeni prostor, jedina je šansa da ova zemlja, neka vlada, napravi podhitno dugoročan ugovor sa Ruskom federacijom oko isporuke gasa, da dobijemo gasa u većim količinama i da idemo na ovo što je Dodik radi, to ne znam, pravi on gluposti ko pošta. Sam napravio dvije toplane na biomasu, prijedio Banja Luka, pa vidio, sasvije će svu šum, nema tu ništa. Da se dodatna količina gasa, dodatna količina gasa je lako dobiti, jer Rusi imaju godišnju proizvodnju 750 milijardi normalno metara kubnih gasa. Sad se formira nova asocijacija gasa između Irana, Rusije, jer Iran proizvodi 1075, Iran ima para sada. Bio se sirotinja zato što su Amerikanci blokirali izvoz gasa i nafte, ovaj rat je njemu bio brat. I Katar sa kojim gasna polja dijeli Iran, i Azerbejdžan koji nema veliku proizvodnju, a naši samo pričaju, Azerbejdžan ne može u zapadnoj Evropi isporučiti više od 10 milijardi. Njemačka, ne zaboravite, troši 95 milijardi, Velika Britanija troši 80 milijardi, Italija troši 70 milijardi. Za druge, ne znam, e sad da, to je, ovih 80 milijardi koje je bilo, iz Norveške i Holandije nema, treba je dopuniti i to su ozbiljni problemi. Kad se zatvore, iz Rusije je išlo, znači 40%, 224, išlo je negdje oko 21,4 milijarde normalno metara kubnih utečenog gasa. Oni imaju i te tankere su pripremili za istraživanje Arktika. Arktika su ogromna skladišta i tu se može voditi rat. Zato je Švedska i Finska su ušli u NATO pakt, više zbog Arktika nego zbog jer se tu nalaze velike, tu su nečekani sistemi Skander i sistemi S-400 i S-500 na Arktiku, ko će taj područje ispitano da
I to je razlog, što bi rekao moj deda, zla godina natjerala je orlove da spavaju s kokošima, da se države ujedinjuju, one koje se nikad ne bi ujedinjavale, jer vidite, islam to ne podržava, dobra je stvar, ta islam ne podržava, jer bi populaciju, jedino ovi bosanski muslimani, da li su oni islam, nisu, oni su Srbi, muslimanske ispovijesti, oni to ne, ali međutim, ostale zemlje, vidite, to podržavaju, i sad je pitanje kako će se, nakon ovoga, vjerovatno će se vidjeti i drugi sukobi, ali to je propast. Jer sve se ovo radilo preko dolara. Dolar polako kopni, neke zemlje neće da ga prime i u obračun. A oni su razvijali špekulativni kapital, taj špekulativni kapital trebao da se završi u Kini, sad su Kini veliki obračuni između Xi Jinpinga i liberala. Xi Jinping trenutno ima inicijativu, to će pokazati u novi izbori za kineskog predstavnika. Ti milijarderi više vole pare nego svoju glavu. Tako bi nešto ne razmišljali u svojoj glavi, nego u svojim glavima. I to je ta ova borba. Taj problem je u Rusiji. Koji, zato ja kažem, koji je najveći doprinos, vjerujte mi, dao Glazijev, koji je savjetnik Putin. Njega su bili otirali prije 3 godine, rekli mi, odbij, jer ti tajkuni su čudo što mogu da izmisle, i sad se polako Glazijeva doktrina prihvata ova kapitalističke proizvodnje, socijalne raspodjele i da se ovi tajkuni oporezuju i da ulažu pare u razvoj. Zato vam rekao, sad je razvoj industrije, da se eliminiše iz zavisnog zapada. Sad će vrat Moskvić, pa ne mora biti Mercedes. Uče taj Moskvić biti za 20 godina Mercedes, ali može se bez Mercedes. A vi bez hrane i bez nafte u Gospodu i u Berlinu ne može. Ne. To je već pobuna u Mađarskoj, u Austriji, ima ti ovaj indikator. Evo recimo, hoće u BRICS da uđe Argentina. Iran je podnio za to. Ta stijena Argentina, koja praktično zaleđe Sjedinjenim Američkim Državama, pitamo se, u Južnoj Americi nema više kontrola. Najveću su napravili oni sebi pucali u pluća sa Venecuelom. Najveće zalihe nafte ima Venecuela, koja je sticajem okolnosti pokrila Ruska federacija i Kina. Nije to sad, ali ima nafte. E sad, kad su oni bili u takvoj situaciji, od te prodaje nafte, on ne bi imao ništa, 10 dolara, evo vam sa cijena nafte, je 100 dolara. Ko će koristiti tu naftu? Oni koji spasio tu državu, koji inkorporirali sa važem, koji inkorporirali. Nisu oni puno poslali vojske i Rusi u Venecijelu, ali su poslali stručnjaka i onoga, kako se zove, što su ga proglasili, predsjednika Skupštine za predsjednika, nema više priče. Znači, to je tako, svijet se budi, ne onom brzinom koju mislimo, samo Srbija spava. Srbija je čudo prirode. Ništa nije iz istorije. Eto, ja sam imao. Kada se gleda, recimo, i u odnosu na ceo svet, na kraju krajeva i, naravno, u odnosu na Srbiju, s obzirom da je, da to može da izazove poremećaj valuta, samo, poremećaj cijeli svijet se ne sasvi. Sasvi se od 15% takozvanog kolektivnog zapada, 85% ostali. Ja sam rekao, Ruska federacija proizvodi 785 milijardi normalnih metara kubnih gasa, ovo je direktan atak na Njemačku. A Njemačka, Sjeverni tok 2 ima 55 milijardi. Ko bi uzmite 50, a ni, taj gas nije ni prošao kroz Sjeverni tok. Njima je kost u grlu Njemačka, da ne bi pravo saradnje. Nikad Njemačka nije bila zapad, to je bio istok, to je laž. Oni se borili, bojali te saradnje i one de golove ideje od Atlantika do Urala. E, oni su to po svaku cijenu htjeli da odluče zapadnu Evropu od Rusije, da podijeli, da stavi gvozdenu zavisu i da s njom upravljaju i oni praktično sada tuđi parama ratuju u Ukrajini. To sve plaća zapadna Evropa. I prema tome ona ne može, bez obzira, recimo, pogledajte, Kina će da troši, recimo, 2030. godine 630 milijardi eurometara. Od toga će samo da proizvodi 300 milijardi. Znači, fali će još 300 milijardi. Jeste to udarac. Ali, Indija ima 1.200.000.000 stanovnika, bez obzira kakva je. I sad se formira novi centar koji sam rekao, Iran, Rusija, Iran je tvrdvara. I ima Iran, Rusija i Katar, imaju zalihe 60% ukupnih zaliha svjetskih gasa. Znači, neće to uticati koliko, kad slušate televiziju, N1, i New Max i CNN, onda su to oni, imaju strahovitu lažoviziju i ta lažovizija se krajnje pogrešno predstavlja masa netačnih podataka, plasirano pravo vrijeme, pravi razdor u mozgovima ljudi.
A recite mi, molim, da li se može desiti da takva akcija bude sprovedena još na nekoj liniji? Ako bude, gledajte, Zemljić Vratić, oni kažu da su koristili satelite za navođenje raketa, međutim, oni imaju sisteme za skidanje tih satelita, imaju oni svoje satelite. Ja ne govorim o, ja sam, ne mogu sada pričati neke stvari koje znam, oni to lako mogu posvidati te satelite sistemom S-550. Oni to neće sada raditi, trenutno. To neće, dok li ćete, jer ovi se osjećaju superiorni, a znaju ovi neki pravi, kad pogledate onoga Kedmija, on je njima rekao ćemo sve, to je veliki obaveštajac je iz Izraela. Pazite, on ne voli Rusi, ali govori što te, ako pogledate recimo, uzmite na YouTube Domazeta, onog viceadmirala Hrvatske, on mrzi Rusi, a šta on kaže? Nemojte ih dovoditi u situaciju da oni reaguju. Imaju oni oružje, i spremni se za ovaj četvrgodišnji i petogodišnji rat. Ja ne mistifikujem ništa. Treba procijeniti kako će se ovi sukobi završiti ukoliko ne dođe do nuklearnih udara. Za te nuklearne udare prije će potegnuti Zapad, a opet moramo gledati kako će, da li će ta elita u Americi uspjeti da postoji. Kad je Trump koji je predstavnik te druge elite, nije bilo sukoba. Bez obzira kakav je, šta je, kako je tako. Svijet se sastoji, pazite, evo, 1,400-500 milijuna Kineza, 1,300 milijuna Indusa, to je 2,800 milijarde. Znači, 15% čovječanstva ne podržava Rusku federaciju, među kojima je i Srbija, koja folira po pitanju uvođenja sankcija. Ona svaki način se trudi da uvede sankcije koje se ne vide. Razmjena između Ruske federacije i Srbije je svega 3 milijarde dolara. A razmjena između Turske i Rusije, i pored, 90 milijardi dolara. I pored povlaštenog sporazuma. Povlašteno, neko im je rekao, jedno radi, pričaj, drugo radi, ali anketa koja je urađena, koju radi onaj, kako se zove, koga ja baš nisam, Đorđe Vukadinović, on je neki, mislim, on je dosta objektivan, da je raspoloženje protiv uvođenja sankcija u Srbiji 84%, a protiv priznanja Kosova 90%. Samo malo, to su etolog podatka i litija se zvanična vlast i tekako boji, jer narodu je došlo do zora. Mi moramo biti realni, izvinjam se što možemo da kažem ovo, jer prosto bili nelegitimni izvori. Pa dobro, ja sam, sve je tačno to i sam da kažem. Mi imamo kriminalce, ta nevlaša. Samo, nema da nešto kažem. Imaju i druge zemlje probleme. I sve je to tačno što ste vi rekli. Možete vi to dokazati. Imate jednu fazu kada imate ovu, i oni znaju za to, raspoloženje građana je bitno. Da li ova vlast, predstavnik raspoloženja građana, nije. Na tome svaka vlast koja nema, barem polovičnu naklonost građana, ne piše joj se dobro. Bez obzira koliko, to su procesi, istorijski proces, pogledajte bilo koju zemlju. Evo sad je u Italiji, šta je bilo? Nije ovo, ali je početak. Salvinija su bili šutnuli kod 13. prasa, a onda se vraća. On je uveo ovo protiv LGBT populaciju. Vi kažete, jesu. Ali pazite, vi morate nešto dati narodu. Ovo nisu narodne vlasti. Ovaj izbor u Njemačkoj nije glasan. Sve do dolaska ove vlasti. Ona ispunjava naloge duboke države. Ali u jednom momentu, ako vi kraju ne date da jede, ona se šritne i razbija glavu. To su zakoni. To su prirodni zakoni. A u cijeloj Evropi ljudi na nisu izabrani. Pa nisu izabrani, oni su, jesu izabrani od duboke države. I to spašavanje Evrope, uništavanje Evrope od Amerike, ja mislim da je to čista logarija. Nije, ne, a jeste Ludo, ali odgovara Americi. Americi. A, nije Ludovio. I u drugoj fazi su oni opet zajedno protiv Rusije. Ba samo malo, jesu oni jer su natirali tu vlast, ali pazite, morate vi šta je Maršalov plan 45. Ma kako je Maršalov plan, to su opljačkali. Ma dobro, ali, pazite, oni su, sad, ali onaj koji je poražen, on mora da sluša kako se... Ti izmišljaju šta hoće. Da vam kažem, kolegice, onda dođe do sukoba. I sukobi su na vidi, to je tačno što ste vi rekli, ali ovdje nema ljubavi. Ovdje postoje interesi duboke države da vodi rat sa Rusijom preko Evrope, Evropske unije. Evropska unija, kakva je to otvorena? Kada kaže Ursula von der Leyen da oni račune za gas odnesu Putin, eto koliko ona zna. Ili ona kaže, Berbok, šta me ne interesuje mišljenje njemačkog naroda? Prvo će pući u istočnu Njemačku.
Jer i Erik Honecker nije bio za ovo što je uradio Gorbačov, koji je on nanio uslugu medveđu ruskom bokapri, ali Erik Honecker koji je Nijemac nije bio za to. Ali duga je to priča, sada došlo da se poravnamo, poretenamo. Ko je kome dužan, kako je dužan, sada rade rakete. Nažalost, rade rakete, ili će do, jer čim se pređu crvene linije, jer ovo sada, ove četiri, nije važno koliko je to kilometara, oni, joj, pobjeda, ofanzive, ove, ono, bilo će sada minimum 500.000 ljudi, imaće 800-900.000 sa savremenom borbenom tehnikom. I šta sad? On mora da puca, on je mislio da neće. E, tu su procene bile, šta znači ispiranje mozga? To je isto tako ispiranje mozga u Srbiji. Za ovih 10 godina je ispran mozak u Ukrajini. I ovde 20, plašno sam. Ja govorim za Ukrajinu. I intenzivno. Znači, te djeca koja su dolazila na obuku 2004. godine. Znači, djeca došla sa 10 godina. 18, zašto 28, ispravno, on ide i uriša. Za njega je to udobno. Kad ispravite mozak, onda se... A to rade politički komesari. Ko su politički komesari? Azov, Ajdar, CIA, mi, šest. Ali kod nas su politički komesari, Demokratska stranka, Napredna stranka, liberalni, Zoli, još pitanje. Danka, isto je, kod nas, još ste, vi ste preskočili ovaj još. Jel ima još neko pitanje? Ima još pitanje. Ja sam htjela da pitam, pošto ta energetika je problem. Nije ta energetika. Da, svakrva. Imamo toliko otpada. Imamo otpada. Zašto mi, recimo, ne, mislim, zanima me, evo, pošto vidim u svetu se čitavi sistemi isprovode u otkupu od tih sirovina, čak i imaju ta postrojenja za reciklažu. Do, pitanje je sad zanimljivo. Električnu energiju. Pa ne znam to, mi imamo najveću deponiju u Evropi, pa znači imamo energiju. Samo. Ajde da vidimo koliko ima. Ja sam malo prerekao, proizvodimo 2,5 miliona tona komunalnog otpada. 40% od tog otpada završi na divljim deponijama. Ali ne vrijedi ispaljivati otpad, nego treba primijeniti princip s neprimom 4R. Reduce, reuse, recycle and recover. Posljednja je faza spaljivanja otpada, a mi na Vinči radimo prvu fazu. A mi trošimo 35 miliona tona uglja. Koliko je to 2,5 miliona, odnosno 25, su priče za to može malo da pripomogne, ali ne znači. Prema tome, te priče kako u svijetu imamo puno, e, ovo vam je koliko je puno i koliko je malo. Pokušaj je bio da se u termoelektrani Nikola Tesla A i B vrši kombinacija uglja i ovo, nije to dalo rezultat, to ne može dati više od 5%. Znači, suština je, može da doprinese, lokalno, a da riješi pitanje energetike jedne države, ja vam kažem, 4 miliona tona nafte mi potrošimo. Proizvodimo 800 do milijon tona. Ovo 2,5 miliona otpada, ali pazite, mi ćemo ga primijeniti. Ne možemo mi, ja sam sad rekao u domenu komunalno, možda uštedimo samo ovo što je, mi smo 25% pokrili toplanama svega Srbije. Srbija ima, nisam dao sam za 300 miliona metara kvadratnih površina. Što privatno, što 300 miliona, a mi pokrijeli to planom. E sad, kad bi imali kombinovanu proizvodnju, malo ću se rekli, toplot, ima sad tisice, to tu i neko ne razmišlja. I ljeti mora biti hlađenje. Jer se živite, gledali ste kako je bilo ljeti. Znači, takozvani koncepti tri generacije. Proizvodnja struje, proizvodnja toplote i proizvodnja razladne energije. Pa sad ljeti, ako mi ne treba toliko topla, a i onda mi treba za pripremu tople vode, za pranje, za kupu. Recimo, ja sam bio toliko zapanjen, zašto ne koristimo, recimo, solarne kolektore za proizvodnju tople vode? Zašto? Ne, mi idemo odmah na fotonaponske ćelije, jer ovo nije interesantno. Lova je kod fotonaponske ćelije. Sad je ovaj stručnjak kupio 1 megavata za milijardu eura. Od Amerikanka, treba. A šta treba? Šta dobijemo od toga? Kad će otplata investicija? Znate, nemojte očekivati, otpad treba riješiti, princip selekcije na izboru, na izvoru, i razdvojiti otpad, ma nažalost, pa to je toliko jednostavno, ali ti to nisi, za nas je otpad štete. Mi moramo upravljanje imati integralno upravljanje otpadom, da to, tog upravljanja imaš korist. Ako imaš štete, zato se i imamo. Evo ovaj gospodin, pa ćete vi sam. Izvolite. Dobro večer. Šta nam možete reći o iskorištenosti energije ili dobijenju energije korišćenjem termalne vode koje se nalazi u Srbiji?
E sad ćemo nešto reći. Kapaciteti su, potencijali su 0,2 megatona ekvivalentne nafte. I to se ne koristi. Znači, postoji potencijal u proizvodnji u poljoprivredi, ali treba to i dovesti do mjesta potrošnje. Nisu to, treba na tome raditi, posebno u poljoprivredi, da se oslobodite ovih goriva, nafte, gas i tako dalje, ali s aspekta države, s aspekta poljoprivrede se nešto dobiva i trebalo bi to koristiti, ali ne očekujem ja velike rezultate. Trenutno s ovim bušenjima do 600 metara, preko 1000 metara se može očekivati svega 0,6 megatona ekvivalentne. Nama treba 17,4 megatona ekvivalentne. Znači, da li je to korisno? Jeste. Da li je to rješenje? Pa nije. Treba raditi na tome malo ovde, malo ovde, malo ovde, malo ovde i to je miks, energetski ovaj miks. Evo, treba da ste ga ali sada je vlada. Samo, evo, ima samo. Molim. Bilo sa nekim mojim poznanicima i ljudi su se generalno složili da treba praviti takozvanu preraspodelu obradive zemlje. Tamo gdje ima tople vode, aj tako da sam im pričao, tu treba praviti staklenike i tako dalje. I to je tačno. Da se smanje solarne ćelije i ovi paneli koji nam zagađuju zemlju. Pa, pazite, nama paneli zagađuju zemlje zato što treba napraviti te panele. Šta ćemo da radimo s njimi kada nema sunca? Pa da vam kažem, rekao sam šta ćemo da radimo, nećemo da radimo ništa, nema sunca, ali su nas objedili da je crne kravice. Vi dobro postavljate pitanje, a sad postavljate oni koji odlučuju kako se ponašaju. E, pa to je to. Pa, gledaj, ajmo sad da vidimo koliko je to obradivog zemljišta ima. Mi imamo 4 miliona hektara obradivog zemljišta. Koristimo 3,4, ja nisam stručan za poljoprivredu, ali sam povodio podatke, dobro pamti podatke. Imamo 3,4 miliona. Koje obrađuju? Naš prihod po hektaru je 1000 eura. Svega. A recimo, Holanđani imaju produkciju 24.000 eura. Danci 17.000. Mislim, jednostavno nemate politiku. Kad govorite, nemate projekte. Ovo što vi govorite, ovo je fino, sad ovo treba ministarstvo za energetiku i za poljoprivredu da implementira. Pa šta je što ide ovog ministra za poljoprivredu? Ovaj ministar za energetiku namjerno radi naopak. Ovaj ministar za poljoprivredu namjerno naopako radi. Šta vi tu očekujete? Sad ide Mekinje, nešto? Evo. Mekinje za sad. Dobro, evo, još jedno pitanje. Srceru da ovo dosta. Dakle, za ovdje sloboda. Evo, sloboda. Evo, sloboda. Ovo, pravili smo učenje energije. Računalno upravljanje. Ali, recimo, u Bobru, gdje sam, ne znam, napravim, gubio sam te tabele. Neću vas, možete malo glasni, molim. Gubio sam tabele koje si imao i tako da. Da. Ali, recimo, govorimo primjer, na 10 metara dubine, da. Je konstanta temperatura 8 stepeni. Jesi. I znači imaš 8 stepeni, za 20 stepeni samo prični dogrijevanje vode. Ne, ali bila bi samo. Ajmo ovako, kada ću ćete na to, ja se sad predam te. Bila bi dobra temperatura 12 stepeni pa da primijenimo toplotnu pumpu. A imate vi voda, malo izbušite, ima voda 18-20 stepeni i onda da koristite te vode, automatski mogli da dobijete i stepen grejanja i 6. Znači na 1 kWh sat uloženi električne energije mogli da dobijete 6 kWh sat toplotne energije. Ja govorim šta bi mogli značajno. Evo Slobodan, da čujemo još neko. Ajde. Evo, dva pitanja. Prvo pitanje za to toplotne pumpe, ja živim u Vinči, ceo taj region, voda je dole na 12 metara, 14,5 stepenica ove godine. Idealno. Znači, idealno bi bila za ovo, samo što ljudi vidio sad da ne koriste vodu koju izvuku, umjesto da vraćaju u kondirući vodar, oni pusti u reku. Yes. Drugo pitanje, ovaj profesor što je ono uradio kod Ubadnjicu, kod Kragujevca, uradio je s ovim koncentratom. Pratio sam ga ja, da sam govorio da sam napravio fabrika za proizvodnju solarnih koncentratora, on je postizao po onome što je dao parametre, imao onaj uređaj probni koji je tamo napravio. Navodno da je on to prodao, drugome je država nije zainteresovana, što je glupo. Imate li o tome ti vi podali? Da vam kažem, pošteno, ja sam pratio radove pokojnog profesora Lavovića. Da. I on je, Vinč te radi, on je čudni uslova umro. Ima informacija da je otrovan. Taj čuveni profesor, otrovanje. Sad nemojte ovo, mislim ja sad, ja sam to čuo iz nekih drugih izvora. Međutim, za ovo, kako skladištiti solarnu energiju? Vi možete vršiti koncentraciju solarnog zračenja i na osnovu toga da proizvodite vodenu paru i da je koristite u proizvodnji električne energije.
Suština je kako će se proizvoditi vodonik. Vodonik ima toplotnu moć 3 ili 4 puta veću od prirodnog gasa. A može se dobiti razlaganje korišćenjem električne energije. Te takozvane gorive ćelije koje će se koristiti. Ali gdje će se proizvoditi vodonik? Tamo gdje ima intenzivno solarno zračenje, gdje ima vode. To je opet zemlja Afrike. Postoje pitanje, u ovom periodu narednih 10 godina, kako će se taj vodonik distribuirati? On će se distribuirati po istom principu, kao i gas, a voda je neograničenim količinama, i tamo je sunce u neograničenim količinama, i zato je borba i za Afriku, ko će da kontroliše Afriku. Ajmo u Afriku, da kupimo papir. Ajde, još jednom. Prvo, šta je definicija duboke države? To neka bandra, da imamo pa neki... Ovako, ja, sad ću vam odgovorit vam na to... Drugo, kad ste govorili o zelenoj energiji, govorili ste o tome šta treba se sprovede. Pogledajte vi kod nas šta se dešava u zadnjih 10 godina, kakva termička zaštita zgrada, pogledajte sve je u staklu, sve je u čeliku, tu se tače u ulici na blote, sam trenutak, i kad ste govorili o zameni stolarije, koja je razlika u koeficijentu provodljivosti toplote plastike i drvene proizvode? Evo, ajmo, ja sam radio, pa ću vam reći koji se. Što ste radili? Ja se bavim sa tim, ja sam vodio firmu Vujić Valjevo, kad radim proizvodnjom prozora. Plastični prozor, prozor nije plastični, prozor je stakleni. On sastoji od rama plastičnog i stakla. Staklo je energent, je element budućnosti i sad staklo više nije najslabija tačka na fasadi. Prve se stakla vakum stakla, kad su veoma dobra... Znate, ja si inženjer, ne treba mi ga još... E pa znate... Pa dobro, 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 dozvolite da... Lekce, ovaj, evo ja, pišite na sajt pa pogledajte ovaj, prozorima, staklima se malo ko bavio ne fali kao ja. Ovo je plastično. Da, plastično. Evo, ali šta je, samo, neka, ovo je fino inter... Šta je plastično? Samo, to je tvrdi PVC. Hard PVC, kako su? Kako onda Nemci izdali kao tehnologiju Srbije, mi su pod zemlju plasirali? Nije tačno. Ma kako, to je nemačka tehnologija Srbije? Otkuže, ja vam pričam kao nešto koji sarađuje, koji je sarađivo do prošle godine sa FT-om iz Rosenheim. 50, u Rosenheim, AFT Rosenheim. Pa dozvolimo da odgovorimo. AFT Rosenheim. Nemci koriste plastičnu stolariju 54%, 20% drvenu, 20% aluminijsku i 6% kombinovanu drvo-aluminiju. Najbolji je prozor kombinacija drvo-aluminiji, iznutra drvo, spolja aluminija. Nisam da. E, pa, ali i najskuplji. I to smo što vjerujem. Šta biste vi, evo još ovo pitanje, jer predugo malo traje, pa da ne bi baš bio lepa pitanja. Recite mi, kada biste vi došli u priliku da odlučujete o energetskom stanju i uslovima u Srbiji, šta biste vi urgentno uradili? Urgentno bi morao da riješim povećanje količine gasa. I u ovom prelaznom periodu od godinu do dvije morao bi na takav način da riješim energetiku Srbije, jer pazite, sa 3 milijarde normalnih metara kubnih gasa to vrijedi kao kompletan Obrenovac Nikola Tesla A i Nikola Tesla B. Znači mi trenutno nemamo, dok i hitno bi intenzivirao otkrivke uglja koje su prema podacima nekih mojih kolega koji tamo rade, ima toplotnu moć 30% veću nego što su bile one u najbolja vremena, a mi sada, znači najbolja su vremena bila 7200 kilojoula po kilogramu, to je jedna petina od, znači 2 kilovacata, a sad kupujemo iz pljevalja, samo malo, kolegice, samo a sada kupujemo iz pljevalja za 6300 kilojoula po kilogramu. Ne možemo veću toplotnu moć ubaciti jer ovi kotlovi nisu za to predstavljeni. Znači, hitna saradnja, ne zbog Ruske nekoga ko može da isporuči gas po pristupačnim cijenama i da se batalimo ove šuplje politike sa Evropskom unijom. Riješit ćemo energetske probleme. A nije to naš jedini problem. Dalje, potpunu smjenu ministarstva za energetiku, kompletnu smjenu vlade, ministarstva i tako dalje. Znači, novi vid upravljanja.